Konzorcijumu italijanskih kompanija A2, Enel i elektroprivredi potrebno je još vremena za analizu, a Skupštinski odbor za ekonomiju usvojio je deklaraciju Pokreta za promjene kojom žele da ograniče odnosno da utiču na vladu da ne ide sa projektom gradnje hidroelektrana na Morači. Rok za dostavljanje ponuda za korišćenje hidropotencijala rijeke Morača ističe 15. aprila, odnosno 5 mjeseci od objave poziva. Od 4 kvalifikovana ponuđača kineska i austrijska kompanija su odustale od posla. Konzorcijum elektroprivrede italijanskih kompanija A2A i Enel u javnosti važi za favorita, ali je i njima potrebno još barem 3 mjeseca za, kako kažu, analizu ovog kompleksnog posla. Mi smo trenutno uključeni u analiziranje samog projekta, a naravno da se ne radi o jednostavnom, već o prilično kompleksnom projektu i sa tehnološkog i sa ekonomskog aspekta. I zbog toga smo mi tražili produženje tajminga za donošenje naše odluke. Upravo iz razloga što nam je potrebno još vremena kako bismo analizirali tender i eventualno učešće na njemu. Vlada još nije odlučila o produžetku tendera, a poslanici Pokreta za promjene tražili su da Skupština Crne Gore obaveže vladu da obustavi proceduru za izgradnju hidroelektrana na Morači, o čemu poslanici tek treba da se izjasne. Skupštinski odbor za ekonomiju, financije i budžet podržao je deklaraciju PZP-a. Deklaracijom o načinu i redoslijedu valorizacije energetskog potencijala u Crnoj Gori traži se da elektroprivreda ostane u državnom vlasništvu i da se odustane od gradnje hidroelektrana na Morači. Dokument su podržali predstavnici svih partija osim Demokratske partije socijalista, dok su iz Bošnjačke bili uzdržani. Iz nevladine organizacije Forum 2010, Green Home i MANS iznova su pozvali vladu da poništi tender za davanje koncesija za hidroelektrane na Morači, jer još nije dokazano da će građani imati koristi od toga.